Asocijacija za kulturu, obrazovanje i sport AKOS organizovala je humanitarnu akciju dobrovoljnog darivanja krvi pod nazivom Hajmo dati krv. Pomenuta akcija je sprovedena u saradnji sa općinskom organizacijom Sanskog crvenog križa, a pored Sanskog mosta ova humanitarna akcija realizuje se u još 6 gradova, među kojima su Sarajevo, Živinice, Bihać, Zenica, Mostar i Goražde. Partneri projekta su Svitanje, Stelex, Izvor Selsebil, Vatan, Put znanja i AKOS most, a projekat je podržan i od strane Federalnog ministarstva zdravstva i Ministarstva financija kantona Sarajevo. Organizator akcije u Sanskom mostu je udruženje AKOS most, a predsjednik ovog udruženja Mirsad Spahić naveo je da se ovakvim činom nastoji promovisati i propagirati humanost u društvu. U sklopu projekta Hajmo dati krv kojeg provodi AKOS u 7 BH gradova, evo danas u našem gradu preko Asocijacije za kulturu, obrazovanje i sport AKOS most, Crvenog križa, Omladinskog kulturnog centra ATIS, multimedijalnog servisa Exit Media i humanitarne organizacije Dirhem imamo ovu iznimno humanu akciju. Koristim se prilikom da se zahvalim svim učesnicima i pozovem naše sugrađane da i dalje budu aktivni u ovakvim projektima koji su od posebne važnosti za lokalnu i širu društvenu zajednicu. Darivanje krvi je jedan od najhumanijih gestova koje čovjek može načiniti. Krv mogu dati zdrave osobe od 18 do 65 godina starosti. Muškarci mogu dati krv svaka 3 mjeseca, a žene svaka 4 mjeseca. Ovom prilikom upućen je poziv zdravim osobama, a posebno omladini, da se ubuduće u što većem broju odazivaju na ovakve i slične humane akcije, jer u hitnim slučajevima život ovisi od dobrovoljnih darivalaca.